Prema mojim podacima, u zadnjih 10 godina umjetnička organizacija Zagreb Film Festival na ime Kina Europa uprihodila je oko 6,5 milijuna kuna od samog Ureda za kulturu na ime financiranja raznih festivala i programa Kina Europa. Istodobno, kroz vlastiti prihod, a to su ulaznice, sponzori i slično, oko 10 milijuna kuna, te od HAVC-a oko 2 milijuna kuna. Isto tako smo predvidjeli da u drugoj nekoj fazi se krene sa konzervatorsko-restauratorskim radom u interijeru. Interijer je, kao što sam rekao, bio ne ovakav gotovo monokroman kakav ga pamtimo, nego smo sa s tim sondiranjima došli do saznanja da je tamo prvo živo veliko. Marmorizirani su gotovo i svi elementi arhitektonske plastike, zlatni kapiteli, zlatne meduze, jedan scenografski pristup, ali koji se meni čini da treba obnoviti, jer očito je bila intencija osnovnog naručitelja Vraće Miller da ulazimo u gotovo čarobnu kutiju i gledamo tamo filmove kao. Kic je prvi imao tjedan iranskog filma, tada vrlo popularan, početkom 2000. godina. Bio je prvi tjedan, dakle, češkog filma, prvi tjedan indijskog filma, a kroz nas zapravo i mi smo surađivali sa gotovo svim relevantnim festivalima u našem gradu, dakle, Subverziv Film Festival, konačno i Zagreb Film Festival je gotovo svake godine imao jedan svoj dio programa u Kicu.